samim tim što se ovi prvo spominju, el magdubi alejhim, oni na koje se izlila srdžba, zna se čija, Allahova tebareke ve ta'ala, u potpunosti ih obuhvatila. Hadisi Resula sallallahu alejhi ve sellem ukazuju na to. Ko su to? To su ko? To su Jevreji, kojima je Allah tebareke ve ta'ala mnogobrojne blagodati dao. A od tih najveću što je veliki broj poslanika i vjerovjesnika slao među njih. Dočim nisu se opametili, nisu htjeli da prihvate istinu, odbacili su je. Ne samo to, nego su postali prvi borci, to se kaže prvoborci, protiv haka, protiv istine. Rame uz rame sa prokletim Iblisom. I uzmite ovo za jedno osnovno i veliko pravilo. A to je što je u čovjeku veći šeitan ili što je on veći šeitan, veći je protivnik izvornog dina, Kur'ana i prakse Resula sallallahu alejhi ve sellem. Allah uzvišeni kaže leteđidenne u ajetima koji su učeni na akšamu ovdje. Sigurno ćete naći, sigurno ćeš naći Allahov poslaniče. Ešedden nasi adavaten, da su najžešći neprijatelji, najžešći prema vama u pogledu neprijateljstva, lilladina amenu, onima koji vjeruju, mu'minima, ne bilo kojima koji se zovu musliman, a on mu služi, ne, nego izvornim mu'minima naćeš da su najveći neprijatelji el jahuda wal ladina ašraku, Jevreji i mušrici koji širk čine. Zašto? Zato što ne samo da su se udaljili od vjere, nego su postali u skroz suprotnom taboru, bore se protiv Allaha tebareke ve ta'ala i njegove vjere. Iskreću. Ko se može protiv Allaha boriti? Ko može ustati protiv Allaha tebareke ve ta'ala? Onaj koji pameti nema. Onaj koji nema shvatanja ni razuma. Uzvišeni Allah tebareke ve ta'ala najveću suru u Kur'anu objavljuje pod imenom Suratul Beqare. Suratul Beqare. Nije nazvao suratu El Firdeus, Suratul Dženne, Suratul Rahman, nego Suratul Beqare, krava. Što nam ukazuje na jedan događaj, to jeste na njihovu prirodu, govori nam o onome što su radili i što će raditi do sudnjega dana. Urade zločin, a onda potvore nevinoga. I to se tako radi. Desilo se među njima ubistvo, uzeli i potvorili drugog. Među njima umalo krvoproliće da nastane. I onda Musa alejselam traži od Allaha tebareke ve ta'ala rješenje i on mu kaže za koju kravu. I nakon što su dogovlačili i tražili pa kakva je, pa koje boje, pa kojeg opisa, na kraju su je jedva zaklali i onda je Musa alejselam uzeo jedan dio te krave, to jeste kurbana koji je zaklan u ime Allaha tebareke ve ta'ala, i udaren je njome taj ubijeni, pa je ustao živ. To je muđiza Musa alejselam bil. Ustao živ i rekao taj i taj me ubio. I onda je odmah pao mrtav. To je taj događaj bio. Najduža sura u Kur'anu nazvana je po ovome događaju. Odmah iza sure El Fatihe. Da bi ovaj ummet bio pripremljen kako da nastupa u pogledu njih. I mi danas vidimo ko u sredstvima informisanja huška protiv muslimana. Upravo oni. Ko potvara muslimane? Upravo oni. Ko se neprijateljski odnosi prema muslimanima najviše? Upravo oni.
oni i mušrici. To je jedna realnost koja se danas dešava.